Chcę położyć swój ruch z rana Twoga. Ordena, Ojcze, udostoju do Tybe, po svetom imenu, da se začuva pod okriljem Tvojih krila. Ostrani od njegovu staru zabludu, ispuni ga verom u Tebe, nadom i ljubavlju, da zna da se Ti jedini isti, Ti Bog i nerodni Sin Tvoj, Gospod naš Isus Hristus i Duh Tvoj Sveti, daj mu da hodi po svim Tvojim zapovestima i sačuva ono što je bludno, jer ako čovjek ovo izvrši, toga će živjeti, upiši ga u knjigu života svoga, sjedini ga sa starom svoga nasleđa, da se na njemu proslavlja Tvoje sveto ime, ljubljeno Sina Tvoga, Gospoda naš Isus Hrista i Tvoga životnog duha. Neka Tvoje oči svakda milosti u matri na njega, uši Tvoje sluši glas njegove molite, obraduj ga delima njegovih ruku i svaki rodom njegovih ti spoveda, klanjajući se i slaveći Tvoje veliko i najuzvišene ime, pa da te zauvek hvali u sve dane svoga života. Jer tebi himu pevaju sve sile nebeske Tvoje slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Pomolimo se, Gospodu, Gospodu, pomilu, Gospodu, savo te Bože izvedenju koju lečiš svaku bolest, slabost, pogledanu raba svoga, ispite pronađi, jer tera od njega svako džavsko dejstvo, zapreti nečisti duhovima i potarite, a čisti dozvo. Istere iz njega svako zlog i nečistu duha, koje se sakri gnezi u njegovom srcu. Istere iz njega svako zlog i nečistu duha, koje se sakri gnezi u njegovom srcu. Duha obmane, duha zloće, duha i novokonstva, svake pokojede duha laži, svake čistote koje desne duhu džavolske nauke, uči da budu razumno jagnje svete, pasto i Hrista Boga, časni član Tvoje crkve, osvećeni sa sud svetlosti nasljednog Božjeg carstva, da žije i po Tvojim zapovestima sačuva da ne povređe pečat budući kraljevno kraljevno inspektor blaženog prosvetim tu carstvu. Blagodući mu se njegovu ljubavlju prema čovjeku, tvojeg jedinog Sina, sa kojim si blagoslovljen, sa presudnim i blagim i žedovim duhom, sada i uvek i uveku i vekova. Amin. Podviši smo se satanje zide od njegovih i mjesec pred njegovim, svako služenje njemu i sve borbe od njegove. Jesi li se rekao satanje potreba se? Verujem na Boga, Tvorca neba i zemlje, čovjek vidi, veru vidi u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, Oca, rođenog za sve vekova, svetosti, svetosti, Bog istinit, Bog istinit, rođenog, stvorenog, jedinog sušnog Oca, s koga je sve postalo, koje ljudi naši nastup, ljudi naši presenja, sišao sa nebesa, opotno su ljudi sviđa manje iz njevi, posto čovjek, koji je rasno za nas u vreme, Boga Pilat i strada i pogrebe, koji je sviđa sveti dan, koji je pismo Isusa na nebesa, i sveti se dve se strane Oca, koji će opet doći sa samom Bozom živu, njegov sasvom će kod kraja, u duha sve koji Gospod živu, koji je doći sveti, koji se zadnji sa Otcem i Sinom, slavi koji je govorio, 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 čeka vas kasenje mrtvih i živu, koji je govorio, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici, jedino sušno i nerazdeljeno. Sad se pokloni. Neka je blagosloven Bog koji želi da se svi ljudi spasu, dođu do poznanja istine, sada i uvijek uvijek. Amin. Pomolimo se Gospodu, Gospodu koji vladaš, Bože, Gospodu, prizuviraj svoj Bog, upredajmo od Tebe, Gospodi, veliki si Gospodi, čudi su spredali nebo, neće će biti koji će biti kakrav, da opeva Tvoje čudi sa nami. Veliki si Gospode i čuda su Tvoje dale te, i nema te reči koje će biti kadar od opeva Tvoje čuda sa nami. Veliki si Gospode i čuda su Tvoje dale, nema te reči koje će biti kadar od opeva Tvoje čuda sa nami. I Ti si svojom voljom iz nebića dove do bića, sve što postoji svojom moću držaš, održavaš tvorevinom. I svojim promislom koju upraži svetom, ti si od četiri stihije sastavio tvorevinu i sa četiri godišnja doba zaokružio godišnji krug. Pred tobom drhte se unesile, sunce te pevam,
sunce, tebi hrvam, tebi himnu mesečne slavi, zvezde ti izlazu u sred, svetosti sluša bezdane stred od tebe, izvori ti služe. Ti si rastegao nebo kao nema početka, i ne da se iskazati, nošao si na zemlju uzvići običe sluge, upodobio si se ljudima i ljudima, saučiš sve milosti gospodaru, nisi mogao da podnosiš i gledaš kako đavo muči ljudski rod, nego si došao iz spasa nas. I spovega mu blagu da propovega mu milost, da držemo tajno se da bude čist. Aleluja, aleluja. Neka je blagosloven Bog koji prosvećuje sreće svakoga čoveka koji dolazi na svet, sada i uvek, i u vekove veko, amin. Pomazi se da dođe neke zdravosti. Pomazi se mi se to da pomazi, da je jedno pomazi. Se ne idući, ali ja to ne volim. Sviš, daj mi neku lupcu, kreni se, kreni se ovako. Ebe. A, je. Tentiraš, a? Super, je. Amin. Bravo. Bravo. Ruke tvoje stvoriše me i saznaše me. Evo. Evo, ja te češku mogu. Da kod iskopavam tvoje zapovesti. Evo još malo imam. Možem ti? Pečadara Duha Svetoga. Pokreni se. Pa ne mogu dok se nam krenje. Pa ništa, evo pa ništa. Pečadara Duha Svetoga. Pečadara Duha Svetoga. Aj, ja te sa vama. Pečadara Duha Svetoga. Te sad ćemo kako. Da štedimo ništa. Da se tako dao jako moći. Pečadara Duha Svetoga ruka. Tako da bude zdrav, jako zdrav. Tu kako lijepo gledeš li? Samo ovako, pune. Vidite to ovdje se vrđeto. Samo u glavu nagledu malo. Vodim vlake nisam glavu na to plašu. Malo, to neću, to tu pune doma. Malo sam. Šta se da Boži Boga gledi od sami? Čekaj, pa ne daš mi da te krasi. Ovo je sad glavu. Sina mi se da ljudi sami gledi. Evo ga. Gotovo, pravo stvari. Evo, sad ću to obučiti, evo. Ubačio sam ovdje. Bazo Rostević. Evo, evo, ko će ići ulicu? Ajde. Ajde, ovdje ubačio. Ti si neke osjeti, mama, ja ovdješ, ja prehajte. Ubačio sam dužo. Ubačio sam se cipami. Ajde te kuna za mnom. Ajde te za mnom. Jeli, tamo stavite. Prvi put postiže vlasti svoje glave, blagoslovljenje njegov kuma, daj da se sve upučavaju u tom zakonu i da što čineš ne prije Bogu, da li su ti milosti Bogu, koji voli čovjek i ti sam uzusi moci i sjeni se prema duhu, sada i uvek i uvek, kore vek vami, mir svima i duhu tome. Prvi put postiže svoje glave, gospod, gospod Bože, koji si svojom glavu, da su spremiš krištenja, osjetim koji tebe veruju, blagoslovi ovog mladence, neka siđe tvoj blagoslov na njegovu glavu, kao što si preko proroka Samuila, blagoslovi cara Davida, blagoslovi glavu rama svoga, Bog da narod u mene grešom ga, osjeti ga, osjeti ga, svojim duhom osjeti, da nas budu skluzivu u staru, da te znam se stavu vidim u samom dobre, tebi dobro ko svaki slava, časa stvojenje, oči sine se tome duhu, sada i uvijek u veku, i veku, amin. E, sad moramo malo slušenje. Thank you.
se na nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se, usliši. Koji je prvi od sedam svetih tajni, čiji je osnivač naš Gospod Isus Hristos, svih sedam svetih tajni počeo od krštenja. Danas je, raduju se kum, roditelji, mali Bogdan, također danas se raduju naši svetitelji, i crkva se naša raduje, što smo dobili još jedan novo plan naše kričanske zajednice Srpske pravoslavne crkve, zapravo naše Boga. Ja bih vam želao prvo Boga malo sreće i uspeha u životu, da poraste i zrastu jednog primjerom i dobrog i velikog čoveka. Također želim sreće i roditeljima, da Gospod Bog da još neko krštenje da imamo i moj savjet, prva služba kada bude, služit ću sada u Dimniku za Svetoga Luku, može da mi dete dovedete, što je i red, da dete bi čisto. I do 7 godina dete se pričešću 10%. E, dajte peškire, polite, sine, čekaj da ga se sećam. Da poliješ kuma i mene ovo.